الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Uz Allahovu dozvolu i njegovu pomoć nastavljamo dalje govoriti u vezi s propisima koji se tiču mushafa. I došli smo do pitanja korištenja izraza mali mushaf. Da li je dozvoljeno kazati mali mushaf ili mali Kur'an? Nije ispravno kazati mali mushaf ili mali Kur'an, već treba kazati mushaf malog formata, manji format mushafa i slično tome. Ne treba znači govoriti i kazati mali mushaf ili mali Kur'an, jer Kur'an nije mali, Kur'an je veliki, Kur'an je veličanstven, jer je on govor veličanstvenog i svevišnjeg i hvaljenog, tabaraka wa ta'ala. Mujahid ibn Džebr i Ibrahim Nehaj, dvojica velikana, i to se prenosi od ibn Musejba, da su prezirali da neko kaže mali mushaf. Ova trojica velikana iz generacije tabina su prezirali da neko kaže mali mushaf. Neki šafijski učenjaci smatraju da osoba koja nazove Kur'an malim, a željela je time da degradira Kur'an, željela je time da znači omalovaži Allahov govor, da ga ismije, slično tome, da je počinila nevjerstvo. I nema sumnje da su te riječi tačne, da je to mišljenje ispravno. Da osoba koja želi uvrijediti Allahovu knjigu bilo čime, omalovažiti je i slično tome, da je tim počinila apostaziju, da je negirala svoj iman. Nemoguće je da čovjek u čijem srcu ima koliko trun imana da govori pogrdno o Kur'anu. Može čovjek piti da se ne drži neki kuranski načela, da čini nešto suprotno Kur'anu, jel tako? Svi smo mi ljudi, svi smo mi grešnici. I to se dešava svim ljudima. Nekome više, nekome manje. Međutim, to je jedno pitanje. A potpuno je drugo pitanje da čovjek uvrijedi Allahov govor, Allahovu knjigu. Može biti da čovjek da je nepokoran svome gospodaru određenim pitanjima. Da mu ima nije dovoljno jak. Ali da uvrijedi uzvišenog Allaha, to ne može biti. Jer time čovjek anulira svoj iman. Prestaje biti, znači, musliman. Prestaje biti musliman. Pa je zabranjeno, znači, kazati mali mushaf s nijetom da čovjek želi, znači, umanjiti vrijednost Allahove knjige ili da je želi omalovažiti. Neki šafijski učenjaci nisu smatrali zabranjenim kazati mali mushaf. Dozvolili su da se to kaže, ali se iz njihovi riječi ne može shvatiti da nisu to smatrali pogrdnim. Nije haram. Međutim, nije spominjala da je haram, ali ostaje uvijek pitanje, znači da je to pogrdno, je li tako, upotrebljavati te izraze. Iako, naravno, apsolutna većina ljudi kada kaže imam mali Kur'an i slično tome, ne cilja, je li, prethodni smisao koji je problematičan, koji je hranje problematičan, koji čovjeka izveo van okvira vjere, međutim, izbjegavajući da čovjek ne govori nešto što bi moglo nositi ružan smisao ili neprimjeran smisao kada je riječ o Allahovoj knjizi. Imam El-Kurtubi, rahimehullahu ta'ala, kaže poštivanjem Kur'ana se smatra da čovjek ne govori mali mushaf. Znači, od sastavnih načina poštivanja Allahove knjige jeste da čovjek izbjegava riječ mali mushaf. A Šejh Bekr Ebu Zejd, naš velikan, rahimehullahu ta'ala, velikan današnjice, je rekao, kaže, ima jedno pravilo koje je spomenuo Ebu Hajjan Al-Endelusi, kaže, u vezi s ovim pitanjima. A ono glasi, nemoj koristiti deminutiv kada je u pitanju ono što je vjerska dužnost poštovati i uvažavati. Nemoj ga ti umanjivati. Nemoj ga umanjivati.
Pa su neki isto tako prezirali da se kaže mala džamija. Mala džamija. Džamija nije, džamija je velika. Ko sagradi Allahu džamiju, taman da je poput čapljinog gnjezda za jaja, Allah će mu sagraditi kuću u džennetu. Džamije su Allahove kuće. I one su velike. Iako ovaj gabariti te džamije možda bili mali. Ali džamija nije mala. Pa kažu ovdje ne treba koristiti deminutiv u ovim jeli, slučajima. Došlo u jednom apokrifnom hadisu od Ebu Horire da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao i ovaj hadis bilježi imam Dejlemi u svome musnedu. On je batil, hadis je, jel tako, ništavan, apokrifan. Kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, nemojte govoriti mala džamija ili mali mushaf. Međutim, ovaj veliki hadijski stručnjaci ovaj hadis ocjenjuju izmišljenim da je jeli, hadis, da je hadis apokrifan. Naravno, ovdje postoji razlika između Kur'ana i Mushafa. Često spominjamo Kur'an i Mushaf i tako dalje. Kur'an je Allahov govor. To je znači ono što je ispisano od Allahovog govora. A Mushaf je predstavlja tako knjigu, listove koji su ukorčeni, mastilo kojim su ispisani ajeti. Pa je razlika znači između mushafa, jel tako, i Kur'ana. Iako se ovaj često spominje, jel tako, Kur'an i mushaf, spominju se u jednom kontekstu. Kada se kaže Kur'an, cira se mushaf, a kada se mushaf kaže cira se Kur'an i slično tome, tako da je ovaj, to je poznato običajno pravo muslimana, nešto poput imana i islama. Tako. Tako da ovaj ponekad se koristi jeli, za jedan izraz, a cira se drugo znači. Da li je dozvoljeno ukrašavanje korica mushafa zlatnim nitima? Ukrašavanje mushafa zlatnim nitima. Islamski učenjaci u vezi s ovim pitanjem imaju različita mišljenja. Da li se Kur'an može ukrašavati zlatom i srebrom? Većina učenjaka dozvolila je ukrašavanje mushafa zlatom i srebrom i nisu o tome vidjeli ništa sporno. Međutim, među njima postoji razilaženje među većinom učenjaka, da li to vrijedi za muškarce kada je u pitanju ovaj ukrašavanje mushafa, da li to vrijedi za muškarce i za žene ili to samo za žene. Znači, razilaze se u vezi s tim. I kao što se razilaze u vezi sa ukrašavanjem unutrašnjosti mushafa, ispisivanja ajeta zlatnim slojima i slično tome. Znači, postoje u vezi s tim razlike ili razilaženje među učenjacima. A s druge strane imamo hanbelijske učenjake, rahimehumullahu teala, i Ebu Jusufa, koji smatraju ovaj čin pokuđenim. A neki šafijski i hanbelijski učenjaci su to čak zabrali. Čak su zabrali, znači, da se ispisuju, da se ukrašava Kur'an na ovakav način. Imam Ibn Ebi Šejba je zabilježio sa vjerodostojnim lancem prenoslaca od Šakika kada je prinio od Abdullaha, to jest Ibn Mesuda radijallahu anhu, da je vidio mushaf da je ukrašen zlatom, pa je rekao, kaže, najljepše čime možete ukrasti mushaf jeste njegovo ispravno učenje. Najljepše čime se može ukrasti jeste vašim jezicima i vašim ispravnim učenjem Kur'ana. A navodi se od Ebu Darda, kako bileži imam Ibn Mubarek sa dobrim lancem prenosilaca, da je Ebu Darda rekao, kaže, kada budete ukrašavali vaše džamije i mushafe, bit ćete upropašteni. Slična se izjava navodi od Ebu Hureyre, radijallahu ta'ala, anhu. Znači, da nisu smatrali pohvalnim da se ukrašavaju, jel tako, da se ukrašava mushaf. A došlo je od Ebu Saida, El-Hudrija i Ebu Zara, radijallahu anhuma, da su govorili, kada budete ukrašavali mushafe, bit ćete upropašteni. I došlo je kod Abdurazaka sa vjerodostojnim lancem prenosilaca da je neko donio mushaf Ibn Mes'udu koji je bio ukrašen, pa je rekao, kaže, najljepši ukras za mushaf jeste njegovo iskreno učenje. Znači, vidimo, stav Ibn Mes'uda je jasan po tom pitanju. Da. Nije mu se dopalo
to što je neko ukrasio mushaf na posle, ukrašavanje mushafa biva znači njegovim ispravnim i iskrenim učenjem. I došlo je kod Ibn Šejbe sa vjerodostojnim lancem prenoslaca od Ibn Abasa radijallahu anhu da je vidio da je neko ukrasio srebrom mushaf, pa je rekao, kaže, time izazivate lopove. Kaže, Kur'an je ukrašen sam po sebi. Kada ga lijepo ukrasite, jel tako, onaj sa strane koga posmatra, jel tako, a ima namjeru, jel tako, da se dočepa i da otuđi nečiji metak, to je njemu jako privlačno. Pa kaže, Kur'an je ukrašen, nema ga potrebe ukrašavati. On je ukras sam po sebi. Kao što Kur'an nema potrebe da bude, da ljude stimulišemo nečim na Kur'an. Da im damo imetak, da im damo položaj, da im damo nekakvu, jel tako, privilegiju posebnu. Jer Kur'an sam po sebi privlači ljude. Pa je ukrašavanje, znači mushafa, vidimo ovdje da nisu islamski učenjaci smatrali takav postupak pohvalnim i nisu ga odobravali. Zabilježio je Ibn Ebi Davud je zabilježio sa vjerodostojnim lancem prosilaca da je Ibn Sinan Dimeški jednom prilikom izjavio, da je rekao, kaže, kada se ljudi, kaže, pokvare, počeće ukrašavati mushafe i džamije. Pa je ukrašavanje, znači, mushafa nije bilo, znači, poznato u prvim generacijama posebno. Taj postupak nije naišao na odobravanje. Ima učenjaka koji su odobrili tačno, postoji, znači, razilaženje u vezi s tim. Međutim, preče je to ne činiti. Nije pohvalno našto trošiti i metak na mushaf, ukrašavanje zlatom i tako dalje, nekakvim nitima ili korice i slično tome. To prve generacije znači nisu, vidim da to prve generacije znači nisu odobravale i nisu prihvatale jeli takve postupke. Čak među njima imamo znači izjava koje ukazuju da je to krajnje pogrdan postupak. Nakon toga došli smo do pitanja mirisanja mushafa. Pitanje mirisanja mushafa. Kada je riječ o mirisanju mushafa, islamski učenjaci u vezi s tim imaju različita mišljenja. U jednom slabom predanju navodi se da je Mujahid ibn Džebr smatrao pogrdnim mirisanje mushafa mošsom. Međutim, s druge strane, mi imamo neke šafijske i hanbelijske učenjake koji nisu vidjeli smetnje u tom postupku. Imam Zrkeš i Sujuti i šafijski učenjaci kažu pohvalno je namirisati mushaf. Znači da se uzme mushaf i da se korice nečije onako lijepo namirišu pa da miriše mushaf, kažu u tome nema nikakve smetnje. A hanbelijski pravnik Ibn Mufleh kaže nije pokuđeno namirisati mushaf. A u drugom dijelu kaže imam El Amidi smatra, kaže, mirisanje mushafa pohvalnim, jer je, kaže, poslanik sam namirisao Kjabu, a kaže, mushaf je vredniji od Kjabe. Isto tako poslanik, kaže, poslanik sam se naredio, je, kaže, mirisanje džamija, a mushaf je u tom pogledu preči od džamije. Tako da su mnogi učenjaci od Hambelija, poput El Buhutija i Ruhajbanija i drugi, smatrali da je dozvoljeno mirisati mushaf, da nema u tome smetnje. U svakom slučaju, pitanje, vidimo da postoje izvjesna razilaženja i to ulazi u pitanje, jel tako, razilaženja među ehlu sunnetu i džematom, gdje treba biti čovjek širokogrudni i može odabrati jedno mišljenje, međutim, sve ovo ulazi, znači, u dozvoljena razilaženja, pa ne bi se, znači, moglo kazati, ako bi se mushaf nečim namirisao lijepo, da je to zabranjen postupak, haram nikako, definitivno. Najviše što bi se moglo kazati da je to, da je to pokuđeno, kako se prenosi od Mujahida ibn Džebra, a veliki broj učenjaka, vidjeli smo i šafijski i hanbelijski, kažu da nema u tom postupku smetnje, da to nije problematično. Da nije, znači, problematično kada bi čovjek namirisao jeli, mushaf. Nakon toga dolazimo do pitanja prodaje mushafa. Prodaja mushafa.
Islamski učenjaci nemaju jedinstven stav kada je u pitanju propis prodaje Musaba. Razilaze se. Navodi se da je Ibn Omar prošao pored nekog čovjeka koji je prodavao Musafe. Pa je rekao, kaže, ružne li trgovine? Ovako je zabilježio Abdurazak u svojem Sanefu sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. A u jednoj predaji koja je slaba, navodi se da je Ibn Omar rekao, volio bih, kaže, da vidim da se ruke odsijecaju. To jest onima koji prodaju Musafe. Međutim, ta predaja nije vjerodostojna. To nije potvrđeno od Ibn Omara. Ibn Omar je rekao ružne li trgovine, smatrajući da taj postupak nije ispravan. A došlo kod imama Bejhekija s vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu smatrao prodavanje mushafa pogrdnim dijelom. I Alkama prenosio Abdullah ibn Mesuda da je prezirao kupovinu i prodaju Kur'ana, da je to prezirao. I došlo je kod Abdurazaka s vjerodostojnim lancem prenosilaca da je Abdullah ibn Šakik prezirao prodaju mushafa i govorio je, ashabi poslanika, kaže, su smatrali spornim prodaju mushafa. A u drugoj predaji kaže pogrdni. To pripisuje ashabima. Rahimehullahu ta'ala. Pa su mnogi autoriteti iz prvih generacija prezirali prodavanje mushafa. Oni su bili Abdurrahman ibn Auf i bio je Džabir i ibn Abbas, ibn Mesud, ibn Omar, Mesruk, Nehaj, Muhammed ibn Sirin, Alkama, ibn Musejib, Abida, Salmani i drugi smatrali su da je to pokuđeno. Smatrali su da je pokuđena prodaja Mushafa. Imam Nevovi kaže, ili nakon što je spomenuo razilaženje među šafijskim učenjacima u vezi s prodajom Mushafa, a kaže Imam Nevovi, rahimehullahu teala, ispravnije mišljenje u našoj pravnoj školi nalaže da je prodaja mushafa mekru. I kaže, to je Imam Šafija jasno spomenuo. To je Imam Šafija jasno spomenuo da je predaja, znači da je prodaja mushafa mekru, znači po mišljenju jeli, imama Šafije, ili, odnosno nakon toga ovi šafijski učenjaka koji su to prenijeli od imama Šafije. I to su mišljenje preferirali mnogi učenjaci od šafijskih pravnika poput imama el-Bejhekija i poznatog muhadisa šafijskog i imama el-Imranija, autora djela el-Bejan, poznatog šafijskog učenjaka. Imam Ahmed je čak rekao, kaže, ne znam da je iko dao olakšicu kada je riječ o prodavanju mushafa. Ne znam da je iko dao olakšicu. Međutim, postoji mišljenje, postoji verzija od imama Hasan al-Basrija, Ibn Hasan al-Basrija, tako, da je to dozvolio, da je smatrao dozvoljenim. I to je prenosi isto od Šabija, i to se prenosi po jednoj verziji isto od Ibn Sirina i od Hakema Ibn Ujejine, i to se prenosi od Malika i od hanefijskih učinjaka i nekih šafijskih pravnika Ibn Hazma, da su dozvoljavali prodaju mushafa. Čak mi Imam Begavi kaže, većina učenjaka je dozvolila prodaju mushafa i kupovinu mushafa. Potom je spomenuo skupinu učenjaka koji to zastupaju, između njih su Imam Malik i Šafija i hanefijski učenjaci. To se znači, vidimo ovdje da su prve generacije možda bile malo u vezi s tim, da su imale malo tvrđi stav, za razliku od velikog broja fakiha koji su nakon toga dozvolili prodaju mushafa, naravno što u mnogo situacija to potreba nalaže, jel tako, da bi čovjek došao do mushafa da ga mora kupiti, a onaj ga tamo mora prodati da bi mogao, jel tako, raditi, i onda nekad potreba nalaže prodaju mushafa. Međutim, nema sumnje da je mushafe najbolje dijeliti kao poklone. Ako postoji mogućnosti, ako postoje donatori i ljudi dobre volje koji spremni finansirati štampanje i podjelu Kur'ana, to je najbolje, bez imalo sumnje. A ako ne to, onda je najbolje prodavati mushafe po cijeni štampe. Znači da to ne bude nešto komercijalno, neka bude po cijeni štampe. A ako pak dođe da se zarađuje na mushafima, onda najbolje da ta zarada ide ponovo u štampu drugih mushafa, tako da bi se omogućilo što većem broju ljudi da dođu do mushafa. Znači, bilo bi preče i sigurnije da čovjek ne trguje mushafima, prodaje u smislu da zarađuje pare. U smislu lične nekakve zarade,
vlastitog profita, nego da to bude, znači, opet radi da se korist vrati ponovo jeli, na štampu mushafa ili prodaju i dijeljenje mushafa jeli, ljudima. Došlo je od Ibn Abbas radijallahu anhuma i Marwan ibn Hakema da su upitani u vezi sa trgovinom mushafima, pa su kazali nema smetnje prodavati ih kao trgovačku robu, ali ne treba, kažu, ne treba na njima zarađivati. Nema smetnje da čovjek, kažu, nema smetnje da čovjek uzme, naplati rad svojih ruku. Kažu tako, ne smeta da čovjek naplati rad svojih ruku. Znači, koliko je koštao musav? Koliko je koštao musav da to bude cijena tih troškova, a da tu ne bude nekakve posebne jeli, zarade. Već da bude, znači, samo uračuna trud uložen u prepisivanje, znači, Kur'ana, jel tako, nekada je, oni kažu, trud svoju ruku, nekada su bilo, jel tako, kopisti koji su morali prepisivati Kur'an. Danas to rade štamparije, imaju ljudi koji su određeni trud uložili, znači, da se naplati taj trud, bilo bi bolje nego da se zarađuje definitivno na mushafu. Potom imamo pitanje, da li je dozvoljeno dati mushaf na ime mehra, na ime vjenčanog dara. Dozvoljeno je ženi da traži mushaf na ime vjenčanog dara, budući da mushaf ima svoju materijalnu vrijednost i da je, kako smo prethodno kazali, da ga je dozvoljeno prodavati. I to je mišljenje, Allahu alem, ispravnije kod islamskih učenjaka, da ga je dozvoljeno prodavati, ali kazali smo da je preče i bolje da ne bude, znači, da ne bude komercijalno, u smislu da čovjek zarađuje, znači, nešto posebno na prodaji mushafa. Tako da nema smetje, znači, da se traži mushaf na ime mehra i da mladoženja da ženi mushaf, znači, kao vjenčani dar. To nije, inša Allahu Teala, nije problematično, jer ima materijalnu vrijednost. Potom imamo pitanje stavljanje mushafa na bračnu postelju. Stavljanje mushafa na bračnu postelju, na postelju na kojoj supružnici spavaju. Nema smetje da se odloži mushaf na bračnu postelju. Spusti mushaf na bračnu postelju, to nije problematično. Našto ako se za tim ukaže potreba? Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, u rahimehu, nije vidio problematičnim da se mushaf spusti na posteljinu, na bračnu posteljinu, gdje je čovjek, znači, imao odnos intimni sa svojim suprugom. Jer iz tog razloga se ovo pitanje, jel tako, i o njemu se i govori, budući da jel tako, neki se ljudi ustručavaju, izbjegavaju da stave mushaf na postelju, jer tu je došlo do intimnog odnosa među supružnicima, pa da to ne bi bio vid skrnavljenja mushafa ili stavljanja mushafa na mjesto na kome ne doliči da bude i slično tome. Nema, znači, smetnje, kaže Ibn Abbas, rahimahullahu ta'ala, u radi anhu, i to je došlo u predanju kod Ibn Munzira, u vjerodostojnom predanju, kaže nema smetje da se spusti mushaf na postelju na kojoj je tako muž imao odnos sa svojim suprugom, ili da eventualno polucira na tu postelju i slično tome, ili da se oznoji na toj postelji i tako dalje. Aisha radijallahu ta'ala je dozvoljavala isto tako učenje Kur'ana na bračnoj postelji i to je došlo kod Ibn Abi Davuda u njegovom djelu Masahif sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Tako da nema, znači, smetnje spustiti mushaf na bračnu postelju, to nije na krevet, znači, gdje supružnik spavaju na postelju, to nije problematično. Nakon toga imamo pitanje učenje Kur'ana gledajući u mushaf i na pamet. Ako osoba nije vješta u učenju Kur'ana, bolje je da uči gledajući mushaf, jer će tako uvježbati čitanje Kur'ana. Dok osobi koja pamti puno na pamet, bolje je da ponavlja mushaf oslanjajući se na pamćenje, kako bi učvrstila svoj hifz, kako bi pamćenje bilo, znači, jeli, još bolje. Isto tako, ako učač bolje razumijeva Kur'an i njegove poruke, kada gleda u Kur'an, onda će tako učiti. A neko bolje razumijeva i svata poruke kada uči na pamet. Pa je, znači, ovo se vraća se pitanje se tiče
pitanje se tiče samog učača. Pitanje se tiče samog učača. Pa vrijednost načina učenja, znači, ovisi o učaču. Ovisi o učaču. Nekome je to bolje da uči na pamet, nekome je bolje da uči na pamet, nekome je bolje da uči dok gleda i čita iz mushafa. Navodi se od velikog broja učenjaka da su preferirali čitanje iz mushafa. Ibn Kesir, rahimehullahu ta'ala, kaže: mnogi učenjaci smatrali da je učenje gledajući u mushaf bolje od ponavljanja ostavljajući se na pamćenje. Ostavljajući se na pamćenje. Jer, kaže, prakticiranjem prvog načina gledajući u mushaf, kaže, uči se Kur'an i ujedno se gleda u mushaf. A imam Ibn Hajar, kaže, rahimehullahu ta'ala, veliki broj učenjaka smatra, kaže, da je učenje gledajući u mushaf efdalnije od učenja na pamet. Bolje. Zato što se, jel, iz istog razloga. Naravno, ovi učenjaci koji svoj stav, koji smatruju da je bolje gledati u mushaf, oni dokazuju to hadisom koji ima sporan lanac prenosilaca. Njega bilježi imam Ibn Šahin, a u njemu stoji da je poslanik, sal sam rekao, kaže, odlika učenja Kur'ana gledajući u mushaf nad učenjem Kur'ana iz pamćenja je, kaže, kao odlika propisanog namaza na dobrovoljni. Znači, ovdje bi bila nagrada onome ko gleda u mushaf veća u odnosu onoga koji ne gleda, kao što je propisani namaz u odnosu na dobrovoljni namaz. Međutim, taj hadis nije potvrđen. Njegov lanac prenosilaca, znači, je slab. A u drugom se hadisu kaže: kada čovjek čita iz Kur'ana, ne gledajući u mushaf, ima za 1000 dobrih dijela. Kada čita iz Kur'ana, kada čovjek uči Kur'an, oprostite, kada čovjek uči Kur'an, a ne gledajući u mushaf. Čovjek kada uči Kur'an, ne gledajući u mushaf, ima za svaki harf 1000 dobrih dijela. A kada čita iz mushafa, ima 2000. Pa bi nagrada za čitanje iz mushafa bila duplo veća od nagrade za učenje Kur'ana iz pamćenja. Međutim, ovaj hadis isto tako nije potvrđen od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I drugi hadis koji se navode u ovom smislu da je gledanje u mushaf da je ibadet, isto tako nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, kao hadis, tako, da gledanje u mushaf da je to ibadet, nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alejhi ve selleme. Naprotiv, takav hadis su neki islamski učenjaci ocijenili apokrifnim. I u drugom apokrifnom hadisu stoji da je poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, rekao: dajte svojim očima udio u ibadetu, gledanju u mushaf, razmišljanju o njemu i uzimanju poruka iz mushafa. Međutim, nije taj hadis, sve to nije potvrđeno od poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Kao što nije potvrđen hadis da je Petro ibadet. I između toga je spomenuo tako konzumiranje malih količina hrane, sjedenje u džamiji, gledanje u mushaf, kaže. Taj hadis nije potvrđen od poslanika, sallallahu alaihi wasallam, nego se radi o ništavnom hadisu po ispravnijem mišljenju kod islamskih učenjaka. Došli smo do pitanja učenje na namazu gledajući u mushaf. Učenje na namazu gledajući u mushaf. Islamski učenjaci imaju podijeljena mišljenja kada je riječ o učenju na propisanim namazima kada čovjek gleda u mushaf. Znači, da se uči u namazu, gleda se u mushaf na propisanim namazima. Tu postoji razilaženje među islamskim učenjacima. Imam Nevovi kaže: gledanje u mushaf ne kvari namaz, kaže, bez obzira na to da li čovjek ono što čita znao na pamet ili ne. Jer, kaže, onome ko ne zna fatihu, on mora uzeti da čita u namazu. To definitivno mora proučiti fatihu. Tako. Pa se islamski učenjaci razišli u vezi s tim, u vezi s farzom, u vezi s farz namazom.
U svakom slučaju, ne treba čovjek, ne treba čovjek gledati u mushaf na farzu. Da stavi mushaf ispred sebe i da na farzu. Na farzu treba znači da uči ono što je naučio na pamet. Taman to bile i kraće sure, taman to bili da je to ajet 2, 3 iz Kur'ana, odlomci, kraći ili duži. Uglavnom ne treba da na farzu da gleda znači u mushaf. To je preče ispravnije za razliku od dobrovoljnih namaza. Kada je reč o dobrovoljnim namazima, tada je, jel tako, postoji velika širina tu i može se koristiti. Mushaf to nije problematično jer se prenosi od naše majke Ajše radijallahu ta'ala anha da je naredila svome slugi koji se zvao Zekvan. Naredila mu je da je predvodi u namazu, u Ramazanu i da uči gledajući u mushaf. Pa kada bi imam predvodio ljude na teraviji namazu i gledao u mushaf, namaz bio definitivno ispravan. Iako je preče i bolje da se ne gleda u mushaf. To je preče i bolje. Međutim, dozvoljeno. Nije problematično da se na dobrovnom namazu gleda u mushaf. Pored toga što je dozvoljeno, ovaj postupak će rezultirati napuštanjem nekih sunneta. Neće ih biti čovjek u mogućnosti praktikovati. Prvo, sunnet je u namazu, gledati u mjesto seđde. To čovjek koji drži mushaf ili je mushaf ispred njega pa čita, ne može to prakticirati. To mu je onemogućeno. Nego mora, znači, neće gledati u mjesto seđde, nego će gledati u mushaf. Drugo, ovim se postupkom uzrokuju dodatni pokreti, listanje stranica, ili ako je to na telefonu i tabletu, pokret, jel tako, prstima, listanje stranica i sl. O tome. Uglavnom, ovdje se, znači, imamo dodatne pokrete, našto ako imamo mushaf manjeg formata, pa ćemo ga staviti u džep, pa ga izvati iz džepa na seždu, pa ga ponovo uzeti, pa ga otvoriti, tražiti stranicu i tako dalje. Sve to, znači, to je sve sto dodatni, jel tako, sve sto dodatni pokreti. A poslanik je rekao u vjerodostojnom hadisu, kaže, budite smireni u namazu. Budite smireni u namazu. Treće, neki islamski učenjaci iz prvih generacije smatraju da se učenjem u namazu, gledajući u mushaf, oponašaju ehlul kitab, koji gledaju kitabije, gledaju knjigu svoju dok se mole. Isto tako, skrušenost u namazu znatno opada. Znatno opada skrušenost u namazu dok se gleda u mushaf, za razliku čovjeka koji to uči na pamet i gleda u mjesto seđde. Kao što je sunnet u namazu staviti desnu ruku po lijevoj, a onaj ko drži, ne znam, mushaf ili drži mobilni aparat i slično tome, da bi čitao, on neće praktikovati taj sunnet. Ne može prakticirati taj sunnet. Tako da ovo u svakom slučaju, znači ovaj postupak rezultira sa skupinom postupaka koji su u suprotnosti sa sunnetom. Neće čovjek znači moći praktikovati nekoliko znači sunneta koje je lijepo praktikovati u namazu. Mi ćemo inshallah taala u našem narednom predavanju nastaviti govoriti o propisima vezanim za mushaf, a prvo o čemu ćemo govoriti jeste pitanje kvašenja prstiju pljuvačkom radi lakšeg listanja mushafa. Molite stvoritelja tebarakallahu da nas uputi na ono što je najispravnije, na sučnosti na dini islamu i da nam od naših djela učini najboljim zadnja od njih. Allahu ta'ala alam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.